Prvu prijavu lica na evidenciju i podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na novčanu naknadu za slučaj nezaposlenosti treba podneti elektronskim putem. Na isti način dostavljaju se i uverenja o statusu lica na evidenciji. Elektronskim putem se podnose i zahtevi, odnosno prijave po raspisanim javnim pozivima i konkursima. Informacije i obrasci dostupni su na sajtu nsz.gov.rs. Obrasci su na sajtu u delu dokumenti i opciji obrasci. Elektronskim putem sa klijentima će se obavljati i pribavljanje i dopuna dokumentacije, navodi se u saopštenju. Licima zainteresovanim za program samozapošljavanja i onima koji su već podneli zahtev za učešće u ovom programu, dostavit će se elektronskim putem prezentacija obuke Put do uspešnog preduzetnika. Poslodavcima, kod kojih će usled vanrednog stanja doći do prekida realizacije programa, prekid će se tretirati kao odlaganje izvršenja ugovornih obaveza do završetka nastalih okolnosti. Sve informacije dostupne su na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i na ulaznim vratima svake filijale, kaže se u saopštenju.